Peter Sørensen, European Union Special Representative, and me had just now... Specijalni predstavnik Europske unije, upravo smo držali jedan sastanak sa gospodinom Kurtijem. Nadam se da za ova pitanja će rešiti što je pre moguće da bi mogli da idemo napred sa procesom integracije u Europskoj uniji. Prvo na sastanku smo se koncentrisali na puno sprovođenju zakona o strancima. Diskutovali smo o sprovođenju koji će početi od sutra. U buduće imali smo diskusije intenzivne sa vladom Kosova tokom posljednje vreme i danas je posljednut sporazum o sprovođenju zakona o strancima sa nekoliko mjera, dodatnih mjera, posebno kad se radi o registraciji srpskih stanovnika na Kosovu i lica sa dozvolom boravka privremeno. Hvala mnogo, gospodin premijer, na pitanju i za konstruktivni pristup. Srpski rukovodioc sadnici na Kosovu i specijalni predstavnik Europske unije Peter Sørensen, koji je bio u bližem kontaktu sa vladom Srbije da bi našao neko rešenje koje se može realizovati. Hvala svima. Izvinjavam se da smo rano počeli, imali smo jedan konstruktivan sastanak gdje smo dočekali obećanje Kosova što se tiče vladavine prava i od 2. decembra za postepeno sprovođenje zakona o strancima za vozila koje dozvoljavaju jednu kampanju podizanja svijesta. Nastavili smo sa nastojanjima sa podizanjem svijesti, sa angažavanjem institucija Kosova i privatamo nastojanja za sprovođenje oba zakona. Kampanja podizanja svijesti je počela i daju se informacije o raznim tačkama, uključujući aerodrom u skladu sa zakonom o jezicima. Imate u vidu nastojanja vlade Kosova za integraciju i institucija Kosova za uključivanje zajednica u skladu sa obećanjima koje su izašli iz raznih sporazuma i sa Europskom unijom i za obećanje gospodina Kurtija za promjeni dopunu zakona po zakonskog okvira. Sve ove zakonske promjene zahtevaju vreme. Nastojanja treba da budu u skladu sa svim sporazumima koji su rezultirali od dijaloga sa Europskom unijom. Razvijali smo konsultacije sa predstavnicima srpske zajednice u nastojanju da nađemo njegovo slaganje. Ja sam specijalni predstavnik u sklopu ovog dijaloga i u tom kontekstu mi smatramo da ključni prioritet koji vlada Kosova jeste da obezbedi dozvole za radnike i studente za početni period od 12 mjeseci, da ne bi se sprečilo pružanje obrazovnih i zdravstvenih usluga. Zato treba da se dozvoli priznavanje ličnih karata do 2026. U isto vreme vlada Kosova treba da registruje lica u skladu sa zakonom Kosova, dakle sa njihovim statusom, civilnim statusom. Hvala gospodinu premijeru, još jednom. Onorevole ambassador, falendere shumë për vizitën tuaj në Kosovë dhe për gatishmërinë tuaj dhe të ekipit tuaj që më shumë e më shpesh više i češće doći da danas posjetite, da bi zajednički tretirali i naše izazove u procesu normalizacije odnosa sa našim severnim susedom.
Poštovani građani, kao što ste upoznati 10 puta u poslije 2 mjeseca, od 15. počinje puno sprovođenje 2 važna zakona za našu bezbednost, kako individualnu, tako i nacionalnu, ali za efikasno upravljanje migracije kao i cirkulacije u saobraćaju. Radi se o zakonu o strancima i za vozila, oba u skladu sa direktivama Evropske unije. Počevši od 15. januara ove godine, mi smo počeli sa prvom fazom sprovođenja ovih zakona, faza koja je više orijentisana na objašnjenje, informisanje i podizanje svesti za građane oko obaveza i dodatnih prava koji izviru za njih od odredbi ova 2 zakona. Ali sa vremenom, korištena faza da bavimo potrebe za efektivno sprovođenje zakona. Lista preduzeti aktivnosti i uključenih institucija je dugačka. I zahvaljujem svakom koji bi uključen i koji je doprime u ovim aktivnostima. Ministarstvo unutrašnjih poslova kao nosilac ovog procesa je održao nas i vas, poštovani građani, u kontinuitetu informisane za spektar ovih aktivnosti i za izvršenje promjene 15. mart se približio i verujem da je sve spremno za jedan dobar početak. Siguran sam da svi mi ćemo biti dobitnici od sprovođenja ova 2 zakona i verujem snažno da najviše će imati koristi oni za koje se odnose ovaj zakon, stranci koji na osnovu utvrđenih zakona imat će veću bezbednost tokom njihovog boravka u zemlji, više efikasnosti tokom obrade njihovih aplikacija. Ovo vredi posebno za one koji Kosovo vide i kao mogu se da borave duže i pogodnu destinaciju da obezbedi njihovo ekonomsko blagostanje. Poštovani građani, od sprovođenja ovog zakona će se dodirnuti oseludan broj građana koji dolaze i borave na Kosovo iz Preševa, Medveđa, Bujanovca, Vranje i drugih gradova Srbije. Jedan deo su angažovani u pružanju zdravstvenih i obrazovnih usluga u ilegalnom paralelnom sistemu finansiranja iz Srbije. Želim da potenciram da nije interes Republike Kosovo da sprovođenje zakona za strance i ono za vozila da proizvodi smetnje u pružanju osnovnih usluga za građana. A također želim da naglasim da isto je stav Republike Kosovo da na Kosovu ne treba i ne može imati ilegalnih mehanizama koji se održavaju i finansiraju od jedne ne tako prijateljske zemlje koje ne priznaje Republike Kosovo. U tom pravcu vlada Republike Kosovo je podvukla važnost punu inkorporacije sistema obrazovanja i zdravstvenog sistema u opštinama sa srpskom većinom unutar okvira Republike Kosovo. Ova realizacija u praksi se prevesti ne u samom punu sprovođenja zakona Republike Kosovo, nego i na više kvaliteta ovih usluga, sa više finansiranja, sa više prisustva i sve to podrazumije veću sigurnost za građane koji koriste iste usluge. Dakle, završen cilj inkorporacije nije smanjenje bilo kojeg prava, nego njihovo jačanje. Znači, nijedan građan Republike Kosovo nema najmanji razlog da se plaši ove inkorporacije, nego da se raduje koristima koji će rezultirati ovog procesa. Naravno, za nas je jasno da ceo proces legalizacije oduzima vreme. A također podvlačim da ceo ovaj proces će se vrati u tesnoj koordinaciji sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog, a u koordinaciji i stalnoj koordinaciji sa lokalnim Srbima. Za nas je važno da tokom legalizacije građani srpske zajednice da veruju od koristi od procesa i obaveze koji izviru od postignuti sporazum od dijaloga u Briselu i znači zakonski okvir Republike Kosovo polazivši od ovog konteksta i da završimo proces legalizacije da se obezbedimo da ne dođe do smetnje u pružanju
osnovnih usluga u obrazovanju i zdravstvu. Vlada Republike Kosova će početi sa korporacijom sistema obrazovanja i zdravstvenog unutar zakonskog okvira naše zemlje. Vlada će se snabdevati od lokalnih čelnika sa listama akademika i zdravstvenih koji su angažirani u pružanju usluga, liste koje će kasnije poslužiti kao osnova za davanje privremene dozvola boravka za strane građane koji apliciraju koje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Kosova neslaganje eventualno. U individualnim slučajima će se proveriti od dotičnog autoriteta. Isto vredi i za strane studente koji borave u Republici Kosovo za ciljeve studije za koje opštinski čelnici dati punu listu njihovu sa detaljnim informacijama iz oblasti studije i akademskog godina. Ovim studentima posle uspešne aplikacije Ministarstva unutrašnjih poslova će pružiti privremene dozvole boravka sa rokom od 12 meseci sa mogućnošću produžetka u slučaju nastavka studija. Ista procedura se primenjuje i za nove aplikante koji se registruju u kasnim akademskim godinama. Paralelno sa tim Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo obrazovanja, nauke i tehnologije u koordinaciji, samoj koordinaciji sa specijalnim predstavnikom Europske unije i u saradnji sa pružiocima ovih usluga, javnih usluga, počinju neophodne procedure i utvrđuju optimalne rokove za punu inkorporaciju, uključujući licenciranje institucija i angažovanog osoblja Vlade Republike Kosova. Također će otvoriti jedan novi prozor od 3 mjeseca da omogući građanima srpske zajednice da registruju civilne činjenice do 15. marta 2026. koji su registrovani od ilegalnih struktura. U tom periodu aplikantima će se dozvoliti korištenje kao sredstvo identifikacije ID kartice izdate od ilegalnih struktura. Ministarstvo unutrašnjih poslova će dati detaljne poslove koje omogućavaju registraciju ovih činjenja unutar centralnog sistema ciljne registracije Republike Kosova. Poštovani građani, to dokazuje još jednom opredeljenost Vlade Republike Kosova za puno sprovođenje suverenosti na cijeloj teritoriji Republike Kosova za jednaki tretman i bez diskriminacije svih naših građana kao i za pružanje javnih kvalitetnih usluga i standardnih. Hvala svima.